U protekla 24 časa sankcionisana su 44 građana u Republici Srpskoj zbog nepoštovanja zaključka Republičkog štaba za vanredne situacije o ograničenju i zabrani kretanja lica na teritoriji Republike Srpske, kojom je zabranjeno kretanje lica sa navršeni 65 godina života i više, kao i zabrani kretanja svim licima na javnim površinama u vremenu od 20 do 5 časova, Također 55 građana sankcionisano je jer nisu poštovali zaključak o zabrani kretanja u dane vikenda izvan mjesta njihovog prebivališta, a koji se odnosi na period subotom od 12 časova do nedelje u 18 časova. Evidentirano je jedno lice koje je prekršilo izrečenu mjeru izolacije i kojom je uručen prekršajni nalog kao i tri krivična dijela protiv zdravlja ljudi. Na području Srpske komunalna policija je iskontrolisala 1336 lica za mjere kućne izolacije, te su tom prilikom utvrdili da jedno lice nije poštovalo tu mjeru i u skladu sa zaključkom Republičkog štaba bit će mu izrečena prekršajna mjera i od dana se prebacuje u karantinu svojoj lokalnoj zajednici. Lice koji nije ispoštovalo mjeru kućne izolacije, a pod ostavljanim izvještajima komunalnih policajaca iz jedinica lokalne samouprave je Bjelić Marko Gradiška. Do sada je iskontrolisano 44.971 lice sa izračenim mjerama kućne izolacije, od čega njih 247 ovu mjeru nije ispoštovalo. MUP Srpske još jednom apeluje na građane da poštoju zaključak Republičkog štaba o obaveznom sprovođenju mjera za reagovanje na pojavu bolesti izazvane novim virusom korona.